Ova rekonstrukcija doprinosi unapređenju uslova života i rada u vaspitno-obrazovnoj ustanovi, što je značajno za djecu i nastavnike, jer ukoliko imate kvalitetne uslove za rad i nastavni proces je mnogo kvalitetniji, navela je Cvijanovićeva. Tako je, kako ste i rekli, u proteklom periodu obezbiđena su značajna sredstva za rekonstrukciju i sanaciju školskih objekata predškolskih ustanova u cijeloj Republici Srpskoj, između ostalog od 24 osnovne škole koje su uključene u ovaj program koji se finansira sredstvima od 2 miliona, nalazi se i ova osnovna škola, odnosno područno odjeljenje škole Vuk Karadžić ovde u Amajlijama. Za rekonstrukciju i sanaciju objekta izdvojeno je 58.000 konvertibilnih maraka. Milica Lovrić, poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, navela je da je projekat u Amajlijama još jedan primjer uspješnog ulaganja vlade Republike Srpske u Sembiriju. I ovim putem smo pokazali koliko vlada poštuje i cijeni građane Sembirije. Upravo ovim ulaganjem ova škola je dobila novo ruho, naravno na zadovoljstvo naših mališana, njihovih roditelja, ali i zaposlenih. I upravo ovim činom vlada pokazuje koliko brine o mladim, našim mladim koji su najveća budućnost i zaista je najveći kapital ulagati u djecu, jer oni su naša budućnost. Poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Dragan Knežević prilikom posjete školi u Amajlijama naveo je da Ministarstvo prosvete Republike Srpske realizuje značajne projekte na području Republike Srpske, a samim tim i Sembirije. U Amajlijama rekonstrukcija škole, u Vatkoviću rekonstrukcija škole, imamo rekonstrukciju škole u Crnjalu, dakle 3 od 24 projekta su došli u Sembiju, dakle razlog za opšte zadovoljstvo i za prikazivanje svega onog što vlada Republike Srpske radi i u ovoj godini, a naravno i prethodnim godinama. Ovo su krupni projekti, a čitav niz sitnih i redovnih grantova dolazi prema našim školama. Knežević se osvrnuo na značajan projekat poljoprivredne i medicinske škole u Bijeljini kao jednog od nosilaca projekta regionalnog Challenge fonda. Radi se o stručnom timu ljudi koji su radili na pisanju i postavljanju i sprovođenju projekta u saradnji sa njemačkom vladom, gdje smo od njihovog fonda za razvoj dualnog obrazovanja obezbijedili 461.000 eura za usavršavanje djece u smislu razvoja praktične nastave u odnosu na teoretsku nastavu. I moram da kažem da smo u tom dijelu, ja sam jako zadovoljan, sam bio dio tog projekta, učestvovao značajno u tom dijelu, a to znači da ćemo sigurno ići i idemo ispred legislative zakonskih propisa koje mi donosimo kada je u pitanju usklađivanje sa legislativom Evropske unije. Direktor škole Predrag Račanović rekao je novinarima da područnu školu u Amajlijama pohađa 60 učenika i zahvalio vladi Republike Srpske i Ministarstvu prosvete i kulture što je škola uvrštena u projekat kapitalnih investicija za ovu godinu. Tim sredstvima mi smo izvršili sanaciju ovog objekta na način da smo zamijenili kompletnu vanjsku stolariju i uradili smo toplotnu izolaciju objekta. Što se tiče krovne konstrukcije, tu smo također izvršili sanaciju zamjenom kompletnog crijepa, a kada govorimo o unutrašnjim radovima, mi smo tu zamijenili unutrašnju stolariju na svim učionicama i na toaletima i također uradili smo i sanaciju zidova u svim učionicama gdje učenici pohađaju nastavu. On je rekao da u novoj školskoj godini od 1. septembra nastavnici i učenici u ovoj školi imaju odlične uslove za nesmetano obavljanje vaspitno-obrazovnog procesa. Predsjednica mjesne zajednice Amajlije Dragana Dubajić navela je da su Amajlije bogato selom i stanovnici ostaju da žive na ovom području, a u prilog tome govori činjenica da je ova mjesna zajednica u prošloj godini bila bogatija za 20 novorođenčadi. Imamo oko 500 kuća otprilike. Škola ima sve razrede, oko 60 mališana do 5. razreda ide u školu. Ministarstvo prosvete i kulture nam je dosta pomoglo sad oko obnove i rekonstrukcije škole koja je stara 120 godina. Ona je bila u istom stanju kao kad sam ja išla u školu za vrijeme rata. Nije ulagano u nju. Nama bi sad puno značilo za selo kad bi nam pomogla opština, vlada i ministarstvo da izgradimo zabavište i dječje igralište u sklopu školskog dvorišta. Predškolska ustanova i dječje igralište svakako bi doprinijeli boljem kvalitetu života i učinili srećnim stanovnike ove mjesne zajednice.